Poštovani gledaoci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Nakon dvije sjajne noći, 13. izdanje Lake Festa nastavit će se večeras s nastupima poznatih bendova i izvođača. Posljednje večer festivala otvorit će Nikšićki bend Džanom. Potom će nastupiti Jurica Pađeni Aerodrom, grupa Crvena jabuka, zatim Laibach, dok će festival zatvoriti Jax Jones. Kao i prethodne dvije večeri, večeras prenos festivala moći ćete da pratite na televiziji Nikšić i našem portalu. A da li je sve spremno za večeras, čućemo od koleginica koje se nalaze na Krupcu. Dobroveče Majo, dobroveče i veliki pozdrav svim gledaocima. Nalazimo se kraj Krupačkog jezera, odakle ćemo izvještavati ove posljednje večeri Lake Festivala. Prenećemo atmosferu, prenećemo utiske, razgovarati naravno svim izvođačima i vidjeti kako su zadovoljni opšte ambijentom i atmosferom u Nikšiću. A ko će sve večeras nastupiti? Tijana, da li ćeš da podijeliš sa svima nama? Dobroveče Majo i od mene dobroveče uvaženim gledaocima. Eto, prvo počinje sa Nikšićkim Džanumom. Nakon toga slijedi Jurica Pađeni Aerodrom od 22:20 na scenu stupa Crvena jabuka. A nakon toga tačno u ponoć sa vama se druži Laibach i na kraju imamo DJ-a Jax Johnsona koji na binu izlazi u 1:40. Kao i prethodnih noći, karte možete kupiti na samom ulazu i na samom, tačnije, pred koncert po cijeni od 18 €, a prevoz će biti kao i proteklih noći organizovan na lokacijama Nikšić, Lake Nikšić i od Lake-a ka Podgorici. Cijene karte do Podgorice bit će 2 €, a na teritoriji naša grada cijena će karte će biti 1 €. E sad, Tijana, ne smijemo negdje da propustimo ni naše ekipe sa terena, da ih napomenemo, da će nas i oni izvještavati, razgovarati sa pripadnicima službe zaštite i spašavanja, sa pripadnicima odjeljenja bezbjednosti, ali i hitne pomoći. Naravno, osim toga, vidjet ćemo atmosferu iz publike, ali i nezaobilaznog kampa. E sad, oni su već spremni, čekaju ovo uključenje, pa da vidimo gdje se koleginica Marijana Tomić nalazi i šta će podijeliti sa nama. Marijana, i hvala vam što ste evo sve tri noći donosile zanimljive priče sa terena. Eto, mi iščekujemo da počne ova treća noć 13. Lake Festivala u 19:30. Očekujemo vas koleginica Ana Jokić i ja, tako da možete nas pratiti na televiziji i na našem portalu. Majo, toliko za ovo uključenje i kao što je Tijana već najavila, očekujemo vas od 19:30. Hvala ekipi na ovom uključenju, želimo i njima kao i svim posjetiocima festivala lijep provod. A za sve one koji nisu u prilici da posjete ovogodišnji festival, podsjećamo da dešavanja mogu pratiti na televiziji Nikšić i našem portalu. A drugo večer Lake Festa obilježila je dobra energija. Kako je ono proteklo, gledamo u nastavku. Drugu noć za redom festival Kraj jezera na Krupcu okupio je ljude iz svih krajeva, a mnogi regionalni bendovi i izvođači oduševili su publiku. Drugo večer festivala otvorio je Marko Šelić u svijetu hip-hopa poznatiji kao Marcello. Publika imala priliku da uživa u hitovima svjetski priznatog benda Queen Sensation, a potom je nastupio i jedan od poznatijih ruskih rock bendova Spleen.
Jedan od headlinera večeri bila je punk rock grupa iz Srbije Ritam Nereda, a drugu noć zatvorio je holandski DJ i producent Fedela Grant. Predsjednik Skupštine opštine Nikšić, Nemanja Vuković, kazao je za našu televiziju da o značaju festivala najviše govori podrška opštine Nikšić i najveća sredstva do sada uložena u isti. O značaju Levik festivala i možda o našem odnosu najbolje govori to što smo i ove godine povećali, čini mi se, iznos i dali rekordan iznos kao podršku Lake Festu. Ono što je jako bitno negdje isteći jeste da smo u proteklim godinama, u vremenu kada mi nismo bili nosioci odgovornosti u gradu, imali samo podršku od države kroz opštinu. Dakle, opština, po informacijama koje imamo, mislim da nisu netačne, nije izdvajala sopstvena sredstva za podršku Lake Festu. To su bila sredstva države koja su prebacana opštini. Opština je dalje to transferisala festivalu. Mi smo odlučili da i po samom preuzimanju vlasti i ovo već treću godinu za redu smo generalni pokrovitelj Lake Festa. Direktor turističke organizacije Nikšić Mitar Barać kazao je da prema informacijama kolega koji se bave evidencijom boravka stranih turista u gradu, bilježimo veći broj gostiju nego ranije. Trenutno su Nikšiću 100% popunjeno smještajnih kapaciteta, naročito u hotelima. Hoteli su već pa gotovo mjesec dana puni, privatni smještaj možda nešto malo manje, ali evo kao što sam rekao imat ćemo značajne tačne podatke nakon festivala, tako da mislim da u ovom momentu nema slobodnih kreveta ni u privatnom smještaju. Da festival protiče u najboljem redu potvrdila je i doktorka opšte bolnice Nikšić Ana Božović. Ja bih prvoshodno pohvalila naše sugrađane koji su većinski posjetioci ovog festivala i sve ostale posjetioci, da su bili što se nas tiče medicinskih intervencija zaista fenomenalni, što znači da nije bilo potrebe za bukvalno bilo kakvom medicinskom intervencijom. Poslednje veče festivala otvorit će Nikšićki Benđanum, potom će nastupiti Jurica Pađen i Aerodrom od 21 sat, a od 22 sata i 20 minuta na scenu će jedan od headlinera večeri, grupa Crvena jabuka. Tačno u ponoć planirano je da svoj nastup započne Laibach, dok će festival zatvoriti Jacks Jones. I dalje lokalne teme. U požaru koji se danas oko 16 sati dogodio na Kapinom polju, izgorele su prostorije fudbalskog kluba Polet Stars. Kako nam je kazao Goran Tripković iz Nikšićke službe zaštite i spašavanja, nakon dojave na lice mjesta su uputili ekipe, ali je nažalost bilo već prilično kasno. Mi smo ekipe poslali tamo, ali nismo uspjeli da spasemo objekat. Uspjeli smo da spasemo one vojne štale što imaju sijeno, naveo je on. Postupak oko izgradnje autoputa Mateševo-Andrijevica, izbor izvođača, projektanta, nadzornog organa i konsultanta se odvija kroz tri tendera Evropske banke za obnovu i razvoj, rekao je premijer Milojko Spajić. Pošto će se projekat realizovati u skladu sa žutim fidikom, izvođač radova kao i projektant se biraju kroz jedan EBRD tender, nadzor kroz drugi i PIU konsultant kroz treći EBRD tender. Iz kompanije Monteput potvrdili su da su iz medija upoznati sa, kako kažu, dezinformacijama koje se plasiraju putem društvenih mreža. Kako su kazali, ono što najvjerodostojnije demantuje tvrdnje je činjenica da se tender ne sprovodi po domaćim, već po pravilima Evropske banke za obnovu i razvoj, koja je i djelimično finansira ovaj projekat. Podsjetimo, nakon što je premijer Milojko Spajić saopštio da je raspisan tender za nadzor nad izradom dokumentacije i izvođenjem radova na dionici Mateševo-Andrijevica, bivši ministar pravde i njegov bivši partijski kolega Andrej Milović kazao je da ima snažnu intuiciju za to koja će firma za nadzor dobiti ovaj posao. Milović je naveo i da vjeruje da će i SDT i SPO to zanimati. Tvrdnje Milovića na svom nalogu na mreži X demantovao i pokret Evropa Sad, ističući da se radi o lažnoj vijesti. Odgovarajući na pitanje portala radiotelevizije Crne Gore iz Monteputa su objasnili da s obzirom na uslove tendera, teško da ih neka domaća kompanija može zadovoljiti. Za poboljšanje energetske efikasnosti u Crnoj Gori država je ukupno opredijelila 8,8 miliona eura. Od toga iznosa najviše novca, 2,8 miliona, dobit će Pljevlja, kao najzagađeniji crnogorski grad. To je radio Crne Gore, rekao ministar energetike Saša Mujović.
Zbog decenijskog funkcionisanja rudnika uglja i termoelektrane, geografskog položaja, dugih i hladnih zima i brojnih individualnih ložišta i kotlarnica na ugalj, Pljevlja su zaslužila epitet opštine sa najugroženijom životnom sredinom. U proteklom periodu preduzet je niz mjera kako bi se stanje popravilo. Značajno se povećao broj domaćinstava koje umjesto uglja koriste pelet. Termoelektrana će biti ekološki rekonstruisana, a ništa manje važan je i proces poboljšanja energetske efikasnosti stambenih objekata. Dodaje da energetska efikasnost podrazumijeva i racionalnije korištenje tako važnog resursa kakav je energija. Ministar pomorstva Filip Radulović razgovarao je sa VD direktorom Uprave pomorske sigurnosti i upravljanje lukama Harisom Husićem o sezoni, a akcenat je stavljen na sigurnost i bezbjednost plovidbe. Ministar Radulović je istakao da ljeti, posebno u špicu sezone, kontrole moraju biti pooštrene kako bi se izbjegle neželjene situacije. Imali smo prethodnih dana nekoliko nezgoda koje bi se u velikoj mjeri mogle spriječiti preventivnim djelovanjem, odnosno kažnjavanjem svih onih koji ne poštuju propise. Posebno želim da se zahvalim Upravi pomorske sigurnosti i upravljanje lukama, koja nam je ustupila dron i ljudstvo kako bi svi zajedno sa ostalim institucijama radili na većim kontrolama i sprečavanju pomorskih nesreća, kazao je Radulović. Nacrtom fiskalne strategije predviđeno je povećanje stope PDV-a sa 7 na 15% na knjige i dnevnu i periodičnu štampu. Radomir Uljarević, predsjednik Udruženja izdavača i knjižara Crne Gore, apeluje na vladu Crne Gore da ne usvoji najavljene predloge, jer bi se povećanje PDV-a na knjigu negativno odrazilo na obrazovanje. Vlada Crne Gore predložila je da se PDV na knjige poveća za 15%, što bi ugrožavalo pisce, knjižare, bibliotekare i izdavače, kaže Radomir Uljarević, predsjednik Udruženja izdavača i knjižara Crne Gore. Ovo je jedan od načina kako se može ugroziti čitanje, iako je prema riječima Uljarevića i trenutnim 7% knjiga opterećena. U poređenju sa zemljama svijeta primjenjuje se nulta stopa PDV-a i iz udruženja su predlagali da tako bude i u našoj državi. To je jedan ogroman problem koji će sigurno ugroziti čitanje, ugroziti snadbijevenost knjigama u knjižarama u Crnoj Gori i višestruko će negativno uticati na industriju knjige koja, a pritom država neće prihodovati ono koliko se očekuje, praveći tu malu razliku, taj prihod će se izgubiti u smanjenju broja knjiga koje će biti štampane, u smanjenju broja čitalaca, u smanjenju dakle knjiga koje biblioteke nabavljaju za svoje potrebe. Ovo je samo jedan od problema sa kojima se susreću, ali i to što se knjige uglavnom dobijaju preko tendera, što otežava bibliotekama da obezbjede aktualne naslove, a ukoliko bi se PDV povećao, to bi bio poseban izazov, smatra Uljarević. Na taj način da neće biti samo za 1% mali koliko se povećava PDV smanjena nabavka knjiga, neko će nesumnjivo biti za značajno veći procenat smanjena. A to je naročito važno kod uvoza knjiga, jer recimo u trenutku kad se knjige uvoze, a u Crnu Goru mi uvozimo knjige iz Sarajeva, Zagreba, Beograda, nije važno, ali recimo ako se uvozi na primjer mjesečno ili polugodišnje ili ne znam šta, 100.000 vrijednosti, onda se prilikom uvoza mora platiti PDV. Ako knjižare, biblioteke, izdavači i svi koji se bave ovim pozivom nijesu u prilici da datom momentu plate PDV, može doći do smanjenja broja knjiga, što bi bila višestruka šteta, zaključuje Uljarević. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović uputio je posljednjeg dana ljetnjih olimpijskih igara zahvalnost i najsrdačnije čestitke svim sportistima koji su branili boje naše zemlje na igrama u Parizu. Dragi olimpijci, hvala vam na postignutim rezultatima i nastavite da budete najbolji predstavnici naše države. Viteškom borbom, zalaganjem, odnosom prema timu, protivnicima i državi, na najbolji mogući način predstavili ste Crnu Goru svijetu. Na najvećoj planetarnoj smotri sporta pokazali ste svoj raskošni talenat, prkosno stali rame uz rame sa najboljima i još jednom svima nama podarili osjećaj ponosa, naveo je Milatović u objavi na mreži X.
Ministar ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Damjan Ćulafić sastao se sa ambasadorom Njemačke u Crnoj Gori Peterom Feltenom. U fokusu razgovora bili su između ostalog planovi za razvoj sjevernog regiona Crne Gore. Tokom sastanka Ćulafić je informisao ambasadora o dosadašnjim aktivnostima u vezi sa definisanjem statusa Ulcinske stolane, te istakao trenutne izazove u konkretizovanju upravljačkog modela ovog važnog lokaliteta. Istakao je zahvalnost Njemačkoj na dosadašnjoj finansijskoj podršci, koja se ogledala u ekspertskoj pomoći, direktnom finansijskom doprinosu, kao i u nabavci opreme za održavanje solane. Ćulafić je naglasio da je uz dobijeni instrument za predpristupnu pomoć ispunjenje obaveza vezanih za poglavlje 27, koje se odnosi na zaštitu životne sredine, od presudne važnosti za proces pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Oni su se složili da su međusobna otvorenost i konkretni potezi najbolji put za očuvanje povjerenja, bez kojeg je teško očekivati napredak na putu ka evropskoj zajednici. Pozitivan izvještaj o ispunjenosti privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24 nije poklonjen, već je rezultat velikog truda svih nadležnih institucija, poručili su iz Ministarstva evropskih poslova. Iz tog vladinog resora su u vezi sa izvještajem Grupe zemalja Savjeta Evrope protiv korupcije i IBAR-a kazali da je cilj vlade puna implementacija GRECO preporuka, ali i preostalih preporuka Venecijanske i Evropske komisije, dodajući da je zatvaranje poglavlja 23 jedan od prioriteta izvršne vlasti. Pozitivan IBAR nije poklonjen, već je rezultat velikog truda svih nadležnih institucija, u prvom redu vlade, koja sa komisijom kao ekspertskim tijelom usmjerava i daje dinamiku procesu, navodi se u saopštenju Ministarstva evropskih poslova. Pokret Naprijed učestvovaće na lokalnim izborima u Podgorici, koji su zakazani za 29. septembar, a nosilac liste biće aktuelni direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Vuk Kadić. Kadić je kazao da na izbore izlaze kao grupa pojedinaca, ostvarenih profesionalno, koji su obavljali ili obavljaju važne državne poslove, ali su život vezali za Podgoricu. Kadić je istakao da Podgorica ne može naprijed sitnim koracima, te da žele da budu glavni činilac u formiranju vlasti nakon izbora. Na pitanje sa kim bi sarađivali ako uđu u parlament, rekao je da će sarađivati sa svima koji žele dobro gradu. Jedan od osnivača pokreta Naprijed je Marko Kovač, kao i Aleksandar Damjanović. Sa njima u pokretu i bivši funkcioner SMP-a Nebojša Vuksanović. Advokat Zoran Piperović saopštio je vijestima da će ujutru podnijeti krivičnu prijavu protiv sutkinja Vrhovnog suda Vesne Vučković, Ane Vuković i Marijane Pavićević, koje su donijele posljednju odluku o produženju pritvora njegovom klijentu, bivšem bezbednjaku Zoranu Lazoviću. Sutra ću podnijeti krivičnu prijavu protiv članova Vijeća Vrhovnog suda Vesne Vučković, Marijane Pavićević i Ane Vuković zbog krivičnog dijela zloupotreba službenog položaja, jer su izmislile okolnosti koje su im poslužile ne da produže pritvor, već da ga odrede po tački 1 člana 175, povezujući Lazovića sa ubistvom iz oktobra 2020. godine u Spužu, iako im je jasno da su Belivuk i Miljković zvanično ušli u Crnu Goru u januaru 2021. godine, što na teret i sam tužilac stavlja Lazoviću, konstatujući do sada neviđene stvari u pravosuđu, navodeći kako je jasno iz tog njihovog zaključka kakva je ličnost Zoran Lazović, što je sa aspekta sudijskog zanata skandalozno, jer njih tri nisu neuropsihijatri, kazao je advokat. Mještani Crvnice, Vir Pazara i okolnih sela danas su ponovo blokirali prolaz tunelom Sozina od 10 do 12 časova, te najavili da sa blokadama nastavljaju sve dok njihovi zahtjevi prema Monteputu i opštini Bar ne budu ispunjeni. Neki od zahtjeva okupljenih građana su da se svim Crničanima omogući besplatan prolaz kroz tunel, a da stanovnici Bara koji imaju potrebu da često dolaze u Crnicu dobiju makar jedan besplatan prolaz dnevno. Na današnjem okupljanju su i pojasnili zahtjeve da se u kompaniji Monteput, koja gazduje Sozinom, osigura određeni broj radnih mjesta za mještanje Crnice, te istakli da time ne žele ni da diskriminišu ni da ugroze bilo koga.
Ministarstvo ekologije i održivog razvoja i razvoja Sjevera osudilo je verbalni napad na nadzornike službe zaštite Nacionalnog parka Prokletije, koji se dogodio dok su kontrolisali teren u mjestu Bor Koljenovića. Iz MERS-a su kazali da takvi incidenti predstavljaju direktan udar na bezbjednost zaposlenih i ometaju napore da se očuva i zaštite prirodna bogatstva Crne Gore. Upoznati smo s tim da je ovaj slučaj prijavljen nadležnim organima i vjerujemo da će policija brzo reagovati kako bi počinioci bili identifikovani i adekvatno procesuirani, navodi se u saopštenju MERS. Direktorica turističke organizacije Šavnik Jelena Todorović navodi da bilježe značajan porast broja gostiju u maju i junu, što ukazuje na sve veće interesovanje posjetilaca za ovu destinaciju. U odnosu na isti period prošle godine posjećenost turista je veća za gotovo 20%, a Kanjone vidio je najposjećenije turističko mjesto u Varošici ispod Durmitora. Da Šavnik krupnim koracima postaje turistička atrakcija govori i podatak da je ove u poređenju sa istim periodom prošle godine posjećenost turista porasla za gotovo 20%, kaže Jelena Todorović, direktorica turističke organizacije Šavnik. Prošli put kada smo govorili o turističkim podacima što se tiče posjećenosti naše opštine, govorili smo u tom kontekstu da je prethodna godina bila rekordna od kako se vrše mjerenja. Ove godine mogu da kažem da je od početka godine do danas ostvareno gotovo 7000 noćenja u našoj opštini, što kada uporedimo sa istim periodom prethodne godine je povećanje od 20%. Tako da očekujemo da ćemo premašiti rekord od prethodne godine. Ove godine otvoren je info punkt turističke organizacije Šavnik. Mjesto gdje će posjetioci biti u prilici da dobiju sve neophodne informacije o turističkoj ponudi, ali i da prijave boravak. Info punkt se nalazi na magistralnom putu Nikšić-Žablja kod hotela Đoković. Mi se trudimo da izađemo svim izazovima, da budemo da svim izazovima odgovorimo na pravi način i da poboljšamo našu ponudu. Naravno, turistima osim naših prirodnih ljepota, kulturno-istorijskih spomenika i vjerskih objekata, trudit ćemo se u narednom periodu da obezbijedimo neki adekvatan sadržaj kako bismo njihov boravak u našoj opštini produžili. U ovoj godini smo otvorili infopunkt koji je stanica gdje će turisti dobijati sve neophodne informacije, gdje ćemo ih usmjeravati na posjete naše turističke atrakcije i destinacije. Osim toga, oni će na tom mjestu moći da prijave i svoj boravak. Ono što u narednom periodu planiramo jeste uspostavljanje novih pješačkih staza. U narednim godinama, nadamo se što prije, ćemo imati i našu Via Ferratu. Kao što i znate, trenutno se radi rekonstrukcija potoka Kanjona Nevidio. Time ćemo poboljšati u mnogome ponudu. Svim posjetioci parka će imati mnogo bolje uslove. Tu će u sklopu toga biti otvorena i suvenirnica. Planirana je i rekonstrukcija mosta na Kanjonu Nevidio. Ono što se tiče samog gradskog jezgra, tu smo u budućem periodu lokalna samouprava je planirala izgradnju jednog prelijepog šetališta duž naših rijeka, tako da se nadamo da u narednim godinama će Šavnik biti ozbiljna turistička destinacija. U Šavniku ima mnogo toga lijepog da se vidi, zaključuje naša sagovornica. Kanjon Nevidio je najposjećenije turističko mjesto u opštini, a tu su i Kanjon Grabovice, Poštjanska jezera, vodopad i Dragišnica. Prirodni potencijali naše grada i države i ove godine privlače veliki broj gostiju iz regiona i svijeta, a jedno od ragulja je Kapetanovo jezero. Dragan Minić, vlasnik seoskog domaćinstva, u sezonu ocjenjuje uspješnom uprkos problemima sa saobraćajnom i turističkom signalizacijom. Prirodna ljepota naše grada i države i ove godine privlače veliki broj gostiju iz regiona i svijeta, a jedno od takvih mjesta je Kapetanovo jezero. Dragan Minić, vlasnik seoskog domaćinstva, ovu sezonu ocjenjuje uspješnom, navodeći da ga posebno raduje činjenica da se turisti rado vrate kako bi uživali u svim blagodetima ovog kraja. Pa ono što je najbitnije, najviše oduševi priroda koja je Bog, koju je Bog stvorio na ovom predjelu. To su fina dva jezera, Trebješko i Brnječko, iako su ih promijenili kroz nekakvu istoriju, kroz neke događaje. Ali to su autoktoni nazivi, ja ću koristiti u dalje svakom mom životu i trenutku tako kao tako. Znači, malo prirode ima u Crnoj Gori, Crna Gora je sva lijepa, zato ja dosta puta se šalim i kažem da se proglasi Crna Gora čitavim parkom. Niko nema Crnu Goru i državu kao što mi imamo. Jezera sa odrazom krešnjačkih stijena, planinski masivi,
Prostranstva Lukavice idealan su bijeg od svakodnevnice i gradske vreve. Međutim, za ljubitelje prirode, planinarenje i egzibicija, Minić ističe da je neophodno mapiranje staza i bolja turistička i saobraćajna signalizacija. Brničko jezero nije označeno. Nije označeno, oni, znači ovaj dio, ovamo ljudi sve više traže da odavde idu za Maganik, idu za Velje Duboko, idu Kanjevo Mrtvice. Znači, ni to ništa nije označeno. Kanjevo Mrtvice se označili, ja mislim, Slovenci prije 20-30 godina. Mislim da je sramota jednoj državi u kojoj mi živimo da oni to ne označe, ne mora druga država da se o tome brine. Iako je prva asocijacija na jezero rekreacija na vodi i ribolov, samo rijetki posjetioci odluče se za ovakav vid aktivnosti. Ovo je bio bazen Zlatovčice. Znači, bazen Zlatovčice. Poslije su došli neki ljudi koji su napravili genocid nad ovim jezerom, ubačili su prvo raka koji nije poželjan i on je uništio, znači, ono prirodno stanište, znači pijavicu i tritona i čak, ja ih zovem orkestar, žablji orkestar. Znači, ne, i žabe su uništili. Kasnije su prije 3-4 godine ubačili šarana, odnosno krapa. To je još jedan genocid urađen nad ovim. I vidite sad kako je jezero žuto, nije više ono plavo i plavetne boje, nego je žuto. Uprkos problemima sa kojim se suočavaju turistički radnici, posjetioci i turisti glavni su aduti koji ih pokreću, podstiču i motivišu da nastave sa radom. Te kako kaže Minić, svaki komentar i lijepa riječ je nova inspiracija. Nema države na ovoj kugli zemaljskoj, čini mi se da nije neko posjetio ovdje. I to je nama, više ja to ne zovem knjiga utisaka, nego knjiga inspiracija. Oni ostavljaju svoju dušu tu. I sa onim ostatkom duše idu, vraćaju se svoje zemlje. Znači, čitaju svijet ovdje dođe. Ja sam to predvidio prije 20 godina i tada sam počeo se bavim s ovim i ponosim se s ovim. Ovo je duša mene i moje porodice. Ovo je duša Crne Gore. Samo treba neko da dođe da ovo slika i da neko ko umije da piše, da to pretoči u riječ i u sliku. I vidjet ćete što je Crna Gore, što je ovaj dio Crne Gore, a čitava Crna Gore ovaka. Samo što mi ne umijemo i ne znamo da upravljamo sa njom. Iako je izostala podrška i reakcija nadležnih ministarstava u cilju bolje promocije i valorizacije ovog kraja, Minić naglašava da uz podršku porodice, prijatelja, društvenih mreža, brojnih platformi, ali i tople preporuke posjetilaca, najave za drugi dio turističke sezone su optimistične. Prije 2 godine, 12. avgusta, Vuk Borilović počinio je najveći masakr u novijoj istoriji Crne Gore, kada je u naselju Medovine na Cetinju ubio 10 ljudi, od kojih 2 djece, a njih 6 ranio. U znak sjećanja na žrtve sutra će biti na Cetinju dan žalosti. Zastave će biti spuštene na pola koplja. Cetinjani će u ponedjeljak u 15 sati zapaliti svijeće i položiti cvijeće u Medovini. U organizaciji biciklističkog kluba Perun i biciklističkog saveza Crne Gore danas na Trebjesi održano je državno prvenstvo za sve kategorije u disciplini cross country. Na prvenstvu je učestvovalo 40 takmičara. Uoči trka u ime kluba domaćina govorila je Ana Petrović-Njegoš. Poštovani biciklisti, učesnici državnog šampionata Crne Gore u planinskom biciklizmu disciplina olimpijski cross country, što znači MTB IHCO. Želim da vas pozdravim ispred organizatora današnjeg događaja koji se organizuje pod pokroviteljstvom Biciklističkog saveza Crne Gore, a uz generalnog sponzora Helada Mond i Hotel Trebisa. Dragan Jašović iz biciklističkog kluba Pljevlje od malih nogu vozi stazu na Trebjesi. Nada se da će ovaj sport u narednom periodu postati masovniji. Još jedna u nizu, znači od trka na Trebjesi koja je inače prelijepa. Ekstra je za našu disciplinu cross country i naravno Ana i kao odličan organizator. Staza se znači nalazi u parku, pokrivena je čitavom dužinom šumom. Tehnički je zahtjevna staza i za nas odrasle, kamoli za početnike i djecu, što naravno svima nama daje čar da vozimo izazov. Naravno, za vas staza nije nepoznanica jer ste ovdje praktično od malih nogu.
Jest, baš kao i pioniri iza nas. Ja sam počeo tako mlad da vozim i evo do dan danas sam ovdje, istrajao sam u tome i danas sam došao naravno sa dva podmlatka i ja da se još jednom oprobam na istoj stazi i da osjetimo opet taj duh. Lijepo je svakako čuti da ima podmlatka i da ima zainteresovanih, naravno da se bave ovim sportom i da nastave tu tradiciju ili da se naravno sve to digne na još viši nivo kako budu godine prolazile. Naravno, pa i to je cilj, da imamo što više podmlatka i da guramo prema, da umasovimo ovaj sport i da prikažemo mladima da možemo, znači, ovako prelijepoj prirodi da dođemo, da vozimo, gdje je tišina, mir, gdje čujemo samo cvrkut ptica, gdje nema, naravno, prašine i ostalih stvari kao u gradu. Kada su u pitanju kategorije, kod muškaraca ih je bilo 11, pioniri do 10 i 12 godina, mlađi kadeti, kadeti, juniori, U23, elite seniori, masters, hobby fun, hobby sport i rekreativci, dok su dame nastupile u 4, pionirke, mlađe kadetkinje, rekreativke i masters. Duel fudbalera budućnosti i Sutjeske večeras u 20 sati obilježit će drugo kolo Meridianbet prve crnogorske fudbalske lige. Povezanost je prvi osjećaj sa kojim se rađamo. I zato ostanimo povezani uz MTEL 5G. Mreža koja mijenja svijet. Sutra u Crnoj Gori sunčano i veoma toplo. Vjetar slab do umjeren, promjenjiv. Tek ponegdje umjeren do pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 12 do 27, najviša dnevna od 28 do 40 stepeni. Uvaženi gledaoci, još jednom vas posjećamo da ćete i večeras Lake Fest moći pratiti uživo na našem portalu kao i televiziji o 19 sati i 30 minuta. Toliko u ovom izdanju Vink. Za više informacija čitajte naš portal rtnk.me i naravno ostanite uz program naše televizije.